Prvi let kompanije Wizz Air koji je stigao u Banja Luku iz Dortmunda predstavlja istorijski moment za ovu kompaniju, ali i Republiku Srpsku, te novi korak u razvoju aviosaobraćaja, kaže generalni direktor aerodroma Banja Luka Milan Račić. Uspostavljanjem novih aviolinija sa ovom, ali i drugim kompanijama sa kojima imamo saradnju, nadamo se da ćemo doprinijeti razvoju privrede i turizma, kaže on. Vjerujem da će saradnja sa kompanijom Wizz Air, najbržom rastućom aviokompanijom u Evropi, zajedno sa ostalim aviokompanijama, jedan smo inače od rijetkih aerodroma u ovom regionu koji ima saradnju sa dvije najpoznatije niskobudžetne kompanije. Vjerujemo također da će i sa relaksacijom mjera i saradnjom sa ovim aviokompanijama, naravno i sa kompanijom Wizz Air prvenstveno, da ćemo dovoljno pomoći razvijanju privrede, turizma i svih naših potencijala u Republici Srpskoj i širem regionu. Aerodrom Banja Luka ima kapacitet da postane važna destinacija u aviosaobraćaju, što dokazuje nova linija kompanije Dortmund-Banja Luka. Mi smo u vremenu pandemije intenzivno radili i sam rezultat tog rada je današnji let, prvi let kompanije Wizz Air za Dortmund. Kompanija Wizz Air, kao što je rekao i direktor, će imati 4 leta u ovom prvom koraku iz Banja Luke. Očekujemo da ćemo proširiti saradnju i da ćemo sigurno otvoriti neke nove destinacije koje su zasigurno potrebne i građanima Republike Srpske, ali i svima onima koji rado dolaze u Republiku Srpsku. Ovo je samo način osnaženja kapaciteta. Mi ne želimo da ovim letima samo putuju turisti, već da se ovi letovi koriste i za privredu, ekonomiju, napređenje i privrede ekonomije Republike Srpske, i ne samo Republike Srpske i Banja Luke, već iz šireg regiona. Svjesni smo značaja i činjenice da aerodrom Banja Luka može da postane jedna važna destinacija. Aerodromi i Banja Luka imaju kapacitet da postanu važna destinacija i da se dostigne cilj od 500.000 putnika godišnje. U narednim sedmicama očekuje se početak letova za Eindhoven, Basel, Stockholm te Malme, jednu od primarnih destinacija zbog velikog broja građana koji žive u Švedskoj, a cilj je i uspostavljanje veze sa Rusijom.